gledat ćete u emisiji Dozvolite. Odbrana slobode. Novosti iz vojske. Bitka koja traje. U Nišu je održan prikaz sposobnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova pod nazivom Odbrana slobode. Učestvovalo je više od 4000 ljudi, 300 borbenih i neborbenih vozila, kao i 40 aviona i helikoptera. Pre početka prikaza, svečana jedinica Garde Vojske Srbije dočekala je predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji po ustavu i zakonima komanduje vojskom u miru i ratu. Zatim je usledilo obraćanje komandanta kopnene vojske general potpukovnika Milosava Simovića, koji je bio zadužen za planiranje, organizovanje i izvođenje prikaza. Komandant prikaza bio je brigadni general Vladeta Baltić, zamenik komandanta kopnene vojske, dok je ispred Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije za prikaz bio zadužen komandant žandarmerije pukovnik policije Dejan Luković. Po dobijanju odobrenja predsednika Republike, prikaz je počeo demonstrativnim skokom pripadnika 63. padobranskog bataljona. Usledio je defile pešadijskih ešalona. Prvo je ešalon ratnih zastava iz Prvog i Drugog svetskog rata, kao i iz 1999. godine. Zatim ešalon vojnih veterana. Za njima pripadnici Centra za osnovnu policijsku obuku iz Sremske Kamenice. Pa veterani Ministarstva unutrašnjih poslova, takođe učesnici ratova. Sledio je podešalon kadeta Vojne akademije. Za njima jedan od ešalona žandarmerije, naoružan novom uniformom, balističkom zaštitom, šlemovima i puškom zastava M05E3. Novina na ovakvim svečanostima bila je konjička jedinica policije. Usledili su ešaloni iz viđačkih jedinica Vojske Srbije. Oni su nosili jurišne puške M21 sa podcevnim bacačima granata, novu zaštitnu balističku opremu kao i optičko-elektronske uređaje. Strojevi korak gazili su i pripadnici vojne policije, koji su, osim savremene opreme, nosili novu uniformu sivo-maslinaste boje, koja je razvijena i napravljena u skladu sa njihovim zahtevima. Takođe, sa novim puškama, FN Scar u rukama, novom zaštitno-balističkom i optičko-elektronskom opremom, koračali su i pripadnici specijalne brigade. Zatim su se na nebu pojavila dva ruska borbeno-transportna helikoptera Mi-35 u pratnji dve gazele Vojske Srbije. Naša vojska kupila je od Rusije 4 helikoptera Mi-35 i oni bi uskoro trebalo da uđu u naoružanje Vojske Srbije. Za njima još jedan ešalon žandarmerije, pa policijska brigada. Specijalna antiteroristička jedinica popularni SAJ i interventna jedinica policije. A za kraj, što je bila i najveća novina, ešalon pripadnika vatrogasnih spasilačkih jedinica sektora za vanredne situacije. Na nebu su defilovali avioni, helikopteri, prvo policijski helikopteri Gazela, Bel i Sikorski, pa zatim i vojni avioni Lasta i helikopteri Gazela i Mi-8 i Mi-17. Usledio je motorizovani ešalon, predvođen vojno-policijskim motociklistima zaduženim pre svega za pratnju važnih ličnosti i konvoja. Za njima kvadovi žandarmerije za delovanje u svim delovima Srbije i u svim vremenskim uslovima. Njih su pratila oklopna vozila VPB M86. Motorizovana pešadija Vojske Srbije prodefilovala je u oklopnim vozilima Hammer, naoružanim mitraljezima i bacačima granata. Pešadija je pokazala i protivoklopna lancirna oruđa Polo M83 sa raketama Maljutka starije i novije generacije.
nastupila je i vatreno najmoćnija jedinica Vojske Srbije, mešovita artiljerijska brigada sa top haubicama Nora i topovima M46. Zatim višecevni lanseri raketa Oganj, a na njima i nove rakete Zemlja-Zemlja povećanog dometa koje su usvojene u naoružanje. Pratile su ih također rakete, ali i protivavionske Neva, koje su 1999. godine oborile agresorske avione. Zatim rakete protiv vazduhoplovnog sistema KUB i vozila i sistemi telekomunikacija Brigade Veze. Publika je mogla da vidi kolonu kamiona FAP u tri verzije, nosivosti sa 8, 6 i 4 točka. Prikazani su i novi sistemi koji su ili usvojeni u naoružanje ili se nalaze u fazi razvoja. Ešalone je predvodio raketni sistem srednjeg dometa Šumadija, dometa 285 km, čije rakete imaju korekciju putanje i povećanu preciznost. Samohodne top haubice Nora B-52, koje su od pre nekoliko meseci u naoružanju Vojske Srbije u mešovitoj artiljerijskoj brigadi. Pratila su ih i vozila za prevoz municije, kao i sredstva u razvoju ALAS, modularni i digitalni Oganj. Usledio je ešalon novih oklopnih vozila na čelu sa komandno-izviđačkim vozilom BOV KIV. Za njim Lazar 3, koji je prevozio vojnike opremljene po sistemu 1500+. Vojnike po modelu 1500+ prevozila su i nova vozila Zastava NTV, koja su također u fazi razvoja. Zatim su u defile počeli da nadleću avioni Vojske Srbije, Laste i Super Galebovi G4, kao i nova oklopna vozila Mali Miloš, Dron, Pasars i sistemi ALAS. Pred najjači deo prikaza prikazana su policijska vozila Land Rover Defender, Toyota Land Cruiser i kombi vozila Fiat, kao i policijska oklopna vozila BOV, Lazar 3 i Miloš. Nadletali su i avioni Orao i to njih 8. Kao uvod u grmljavinu nastupala su borbena vozila pešadije i to jedna četa od 13 oklopnih gusjeničara. Pod ešalon tenkova predvodili su srpski M84, kao i gosti iz Rusije T-72B3, model identičan tenku koji Vojska Srbije treba da dobije kao donaciju od oružanih snaga Ruske Federacije. I onda prava grmljavina 60 tenkova Vojske Srbije M84, koji su ukupno teški više od 2500 tona i mogu da prenesu više od 2000 granata u borbu. Grmljavinu su pojačali avioni MiG-29 i to ukupno 9 vazduhoplova. Poslednji na prikazu bio je egzercir Garde Vojske Srbije uz rusku kompoziciju Zbogom slovenska ženo. Na kraju su se postrojili svi učesnici prikaza. Predsednik Srbije dao je ocenu prikaza. Oficiri, podoficiri, vojnici, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, veliko vam hvala za ovaj veličanstveni dan. Na impresivan način obeležili smo dan pobede nad fašizmom i još jedan put pokazali kako vraćamo dug onima koji su stvorili slobodu. Srbija je slobodna zemlja i nikome neće dozvoliti da njena sloboda bude ugrožena. Na vas smo ponosni, vi ste ponos Srbije i vaš rad, trud, marljivost, opremljenost i obučenost ocenjujem sa vrlo dobro. Služimo Srbiji! Živela Srbija! Pre prikaza sposobnosti u Nišu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić održao je sastanak sa komandantima jedinica Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova u komandi kopljene vojske. Teme sastanka kojem su prisustvovali ministri odbrane i policije Aleksandar Vulin i Nebojša Stefanović bile su aktuelna bezbednosna situacija u zemlji i regionu, poboljšanje opremljenosti i materijalni položaj pripadnika vojske i policije.
U poseti Srbiji boravio je ministar odbrane Grčke Evangelos Apostolakis, koji je prisustvovao prikazu sposobnosti u Nišu. U razgovoru sa ministrom odbrane Aleksandrom Vulinom i načelnikom generalštaba generalom Milanom Mojsilovićem, ministar Apostolakis je istakao dobru odbrambenu saradnju Srbije i Grčke. Glavne teme razgovora bile su učešće Srbije u borbenoj grupi Evropske unije Helbrok, zajedničke vojne vežbe Milex i Talos, kao i školovanje oficira. Grčka delegacija obišla je i spomen sobu kopnene vojske. Održan je i sastanak sa delegacijom Zapadnog vojnog okruga Oružanih snaga Ruske federacije, koju je predvodio komandant general pukovnik Andrej Žurovljev. U razgovoru sa ministrom odbrane Srbije i visokim oficirima Vojske Srbije istaknuto je da je poslednjih godina sve bolja vojno-vojna saradnja dve zemlje. Pripadnici Vojske Srbije učestvovali su prošle godine na vežbi Zapadnog vojnog okruga. Srbiju je posetila i delegacija Nacionalnog univerziteta odbrane Kine, koju je predvodio rektor general potpukovnik Zeng Heo. U razgovoru sa ministrom odbrane Srbije, kineska delegacija pokazala je interesovanje za unapređenje saradnje u oblasti vojnog obrazovanja. Delegacija Srbije koju su predvodili ministar odbrane i načelnik generalštaba prisustvovala je obeležavanju Dana vojske Republike Srpske i Trećeg pešadijskog Republika Srpska puka u Banja Luci. Svečanosti su prisustvovali predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsednika Republike Srpske Željka Cvijanović. Treći pešadijski puk oružanih snaga Bosne i Hercegovine od 2006. godine nastavlja tradiciju Vojske Republike Srpske. U Beogradu, Kraljevu, Nišu i Bujanovcu održava se drugi kurs za obuku civila za učešće u multinacionalnim operacijama. Kurs je otvorio pomoćnik ministra spoljnih poslova Branimir Filipović. Obuka civila iz različitih državnih institucija odvija se u Centru za mirovne operacije Generalštaba i Centrima za obuku saobraćajne službe u Kraljevu, Saniteta u Nišu i Centru za multinacionalne operacije u Bujanovcu. Vazduhoplovni savez Srbije uručio je svoje najznačajnije priznanje Zlatni orao ministru odbrane Aleksandru Vulinu za razvoj vazduhoplovnog sporta. Ministar odbrane je zahvalio na priznanju i rekao da je to priznanje za sve pripadnike Vojske Srbije. A naše kolege iz Vojno-filmskog centra Zastava film obeležili su ovogodišnji Međunarodni festival dokumentarnog filma Zlatna buklija u Velikoj Plani. Grand Prix u velikoj konkurenciji dobio je film Rado ide Srbinu u vojnike reditelja Dragana Elčića u produkciji Zastava filma. Za životno delo Grand Prix su dobila trojica bivših direktora Zastave, pukovnici Mile Jovanović, Branislav Glušica i Slobodan Stojanović. U ime Stojanovića, koji je bio sprečen, nagradu je primio direktor Zastava filma potpukovnik Goran Ikonić. Bitka koja traje nije ni jezička ni istoriografska greška. Bitka ratnih veterana sa Košara traje već 20 godina i nema joj kraja. Veterani se bore sa ratnim traumama, državnom upravom, ljudima koji ih ne razumeju. Deo te bitke bila je i tribina Košare, bitka koja traje, održana u Kruševačkom pozorištu. Tribina je okupila učesnike borbi, ratne komandante i građane Kruševca, koje zanima šta se događalo u najkrvavijoj bitci u ratu 99. godine. Mi ćemo se baviti bitkom koja traje, koju biju borci, odnosno ratni veterani. Ja sam Dejan Jovićević iz Čačka.
ratni veteran, pripadnik 125. motorizovane brigade. Ovo je moj prijatelj Avramović Bojan iz Kruševca, ovdje isto pripadnik 125. brigade. Obojica smo bili ranjavani, ja baš na ovaj dan. I ja isto na ovaj dan. I Avramović, i on isto na ovaj dan. Ranjeni. Nama je ova tribina bitna iz razloga da se sjetimo 108 ljudi poginulih na Košarama, da se vidimo po ko zna koji put i da se što više družimo međusobno. Država i društvo su dugi niz godina bili zaboravili na ljude koji su žrtvovali svoje živote, bili ranjeni ili nose traume iz borbe koja je pomogla da se očuva sloboda građana Srbije. 99. godine sam bio na Košarama po više mesta Jasići, 13. jul, Karola Jasići, druga četa, drugi bataljon kod kapetana Jokića. Ranjen sam desnu stranu, imao sam kontuziju desne strane. Došao sam da podržim pale borce i roditelje palih boraca i da podržim žive borce i smatram da država treba nešto da uradi za ove ljude. Na tribini su govorili ratni komandanti. Putem Skype-a iz zatvora u Finskoj učesnike, borce i publiku pozdravio je general Nebojša Pavković, ratni komandant 3. armije. Poručio im je da budu jedinstveni i da nastave da javnost upoznaju sa onim što se dešavalo u bici na Karauli Košare. A zašto su važni događaji poput ove tribine? Tribina u principu više zbog javnosti. Da javno zna gdje smo bili i šta smo radili. U stvari nije ni bitno gdje smo mi bili i šta smo radili, ali bitno je zbog tih 108 ljudi koji su poginuli. A nama lično zbog našeg druženja i viđanja ponovnog. I... Pošto smo svi iz različitih krajeva, tako da više nam znači da se vidimo, da se družimo, a i da ne bi naše pale drugove zaboravili. Tako da na taj dan položimo cveće na spomenik palim borcima našim i da se njima da se setimo na njih. U borbi sa celim sistemom državnih institucija koje su direktno ili indirektno odgovorne za ostvarivanje ljudskih prava ratnih veterana, borci imaju jednu veliku prednost – emotivnu povezanost i specifično poverenje. Viđamo se i ja mislim da ja posebno mesto imam kod sebe kad vidim te moje drugare s kojima sam ratovao, da su to neke posebne emocije i da to jedino tu emociju dajem prema tim mojim ratnim drugarima. Iako u Srbiji reč ljudska prava ponekad nije popularna ili se često vezuje za neke druge društvene grupe, to je suština problema ratnih veterana. Da se ispoštuju njihova prava za slobodom govora, za zdravstvenom zaštitom, posebno za ratne vojne invalide i ljude sa psihičkim traumama. Zbog onog što su pretrpili, i zbog onog što su bili spremni da urade za Srbiju. Kažu moji braća po oružju, jer to nisu braća ni po majci ni po tetki, nego baš po oružju. I to su neke veze koje ostaju za vekove. Ja bih se nadovezao na tu priču da stvarno sve te poteškoće koje su svi pripadnici imali, vojske, geografske, meteorološke, da zaista nijednog trenutka niko nije ustuknuo ili rekao neću, dezertirao. Mogao je neko da kaže ostavljam pušku, idem kući, ne mogu više, ali toga stvarno zaista nije bilo. Na kraju tribine obratio se i ratni komandant Prištinskog korpusa general u penziji Vladimir Lazarević i on je govorio o svojim zapažanjima o borbama koje su vođene oko Karaule Košare. Izveden je i kulturno-umetnički program uz pripovedanje, narodnu pesmu i narodnog guslara koji je specijalno za ovu priliku došao u Kruševac iz Nikšića. Svako se odužio na svoj način. Organizator događaja bio je zastavnik prve klase Ivica Lazić,
prvi podoficir komande za razvoj Rasinske brigade i učesnik borbi oko Karaule Košare 1999. Ivica je sa prijateljem priredio i izložbu fotografija. Fotografije od njegovih ratnih drugova, pošto je najveća ta baza podataka bila kod njih, jer oni su direktno učestvovali i imali te fotografije. Bilo je teško naći te sve fotografije, naravno, ali eto, uspeli smo koliko toliko da izvučemo sav ovaj materijal i da prezentujemo ovde i građanima Kruševca, kako njima, tako i ostalima. Ovo je bio jedan od načina na koji ratni veterani biju bitku koja traje. Poslednjih godina im u tome pomažu i društvo, ali i država. Borci nisu zadovoljni, jer su problemi nagomilani, ima mnogo nervoze, prošlo je 20 godina. Ne treba dozvoliti da se nerešavanje njihovih problema čeka i dalje godinama, bolje da potraje još nekoliko nedelja ili nekoliko meseci. Mašine i roboti menjaju ljude na mnogim poljima, pa i u vojsci i borbenim dejstvima. Vojno-tehnički institut iz Beograda tako radi na projektu besposadne borbene stanice Miloš. Prema procenama vojnih naučnika i stratega, većina borbenih sistema u svetu će do 2025. godine biti bez posade i tu se pre svega misli na vazduhoplove. Međutim, i razvoj borbenih vozila na kopnu ide u sličnom pravcu. Roboti ili besposadni borbeni sistemi počeli su na početku u vojsci da menjaju ljude na najopasnijim zadacima. Prvi ti sistemi koji su se pojavili su imali namenu uglavnom u identifikaciji, neutralisanju, uništavanju ubojnih sredstava i nekih eksplozivnih naprava, takozvana EOD misija, dok je u poslednje vreme brzim razvojem, tehnološkim napretkom u određenim oblastima, pre svega elektronici, optoelektronici i senzorima uopšte, omogućena mnogo jeftinija i dostupnija nabavka pojedinih podsistema i sklopova za realizaciju ovakvih sistema. Miloš, projekat Vojno-tehničkog instituta, ima pre svega borbenu namenu, gađanje ciljeva iz mitraljeza i ručnog bacača granata. U godinama koje dolaze, on se može koristiti i za druge zadatke u vojsci, kao što su prevoz ranjenika, snabdevanje i izviđanje u atomsko-biološko-hemijskim nesrećama. Inače, VTI istražuje besposadne sisteme od 2009. godine. Praktičan rad na projektu Miloš počeo je 2016. a vatreno krštenje u javnosti odigralo se na prikazu naoružanja i opreme u Nikincima Čelik 2017. Mi smo se odlučili za odabir besposadnog vozila takozvane manje kategorije, odnosno manje veličine, spada u tu kategoriju vozila, gusaničnog tipa, znači hodni deo je gusaničar kao što se vidi, pokretanje je električno. Znači u tim nekim podelama postoje i električni i dizel pogoni i hibridni pogoni. Mi smo se ovde odlučili, kažem, na ovu vrstu pogona. Pritome je razvijen sobstveni matematički model kretanja ovog vozila i Vojno-tehnički institut je u potpunosti realizovao upravljanje softver samim vozilom, pa i ovim gornjim delom o kojim ćemo posle pričati, daljinski upravljanje borbenoj stanici. Važno je reći da se Miloš razvija za potrebe Vojske Srbije, tako da stručni tim Vojno-tehničkog instituta nema za cilj da se trka sa konkurencijom u svetu, već da zadovolji taktičke zahteve vojske. Rad motora je bešuman, čuju se samo gusenice, a na udaljenosti od više stotina metara Miloš je neprimetan. Samo vozilo je realizovano tako da može da ostvari brzine kretanja do 7 km na sat u svim uslovima terena. Dakle, testirano je to i u uslovima jako otežanog vojničkog terena, blato, usponi. Vozili smo vozilo i po stepenicama i niz stepenice.
Vozilo je takvih dimenzija da ono ima mogućnost prolaska kroz vrata. Model Miloša koji vidite može da nosi 200 kg tereta, odnosno daljinski upravljivu borbenu stanicu sa municijom i naoružanjem. Međutim, to nije konačni rezultat i radi se na sistemima veće nosivosti. Milošem se upravlja iz vozila bežičnom vezom do daljine od 1 km, a moguća je ugradnja i jačeg radiolinka za upravljanje sa većih daljina i umrežavanje više sistema na velikim daljinama. Što znači da je veoma jednostavno njegovo uvezivanje u više nivoe i komandovanja i upravljanja. To, na primjer, znači da nije nikakav problem ako ostvarimo dovoljno dobar širokopojasni komunikacioni link da ovim sredstvom koje se evo ovog momenta nalazi u Nikincima upravljamo iz Beograda, Šapca, Vranja ili s bilo kog mesta na teritoriji Srbije. Kao što vidite, Miloš na sebi nosi mitraljez kalibra 7,62 mm i ručni bacač granata kalibra 40 mm. Namenjena je pre svega za onesposobljavanje, uništavanje pojedinačnih i grupnih pešadijskih ciljeva na efikasnim daljinama za mitraljez do 800 metara, a za ručni bacač granata 40 mm do 400 metara. Osim vozila kojim upravlja operater i koje nema posadu, glavna tehnološka osobina Miloša jeste način gađanja ciljeva ili neprijatelja. Integrisali moćnu optoelektronsku spravu koja se sastoji od jedne dnevne kamere sa mogućnošću zooma od 0 do 30 puta i termovizijske kamere za noćni vid rada i gađanja i laserskog merača daljine. U softveru je integrisan sistem za upravljanje vatrom pomoću koga se bira kojim oružjem želimo da dejstvujemo i na osnovu izabranog oružja i izmerenja daljine uz pomoć laserskog merača softver sam određuje tu balistiku i elementi mogu da se zauzmu ili automatski ili operater ručno uz pomoć upravljačke palice zauzima te elemente i dejstvuje. Zvaničan datum ulaska Miloša u naoružanje još nije poznat, ali optimizam ljudi koji rade na ovom projektu uliva poverenje da će Miloš vrlo brzo proći sve testove u nadležnom tehničkom opitnom centru. Kao i u svim drugim projektima Vojno-tehničkog instituta, i kod projekta Miloš, najvažnija neborbena osobina jeste štednja novca srpskih poreskih obveznika, jer je najveći broj delova sistema proizveden u Srbiji. Integrator Miloša je prva petoletka namenska iz Trstenika, koja inače proizvodi i poluautomatski ručni bacač granata. Senzor Infiz iz Zemuna realizuje blok optike i elektronike, a mitraljez pravi zastava oružje iz Kragujevca. Uvoze se samo senzori i najnaprednija elektronika.